Nakon što su jučer održali protest ispred zgrade vlade kantona Sarajevo, sindikatu zdravstva, premijer kantona Sarajevo jasno poručio kako nema povećanja satnice, uz objašnjenje kako se satnica radnicima do sada povećavala 3 puta. Zdravstveni radnici nezadovoljni poručili da će blokirati ulice i stupiti u generalni štrajk. Pismo podrške uputio je predsjednik sindikata radnika zaposlenih u djelatnostima predškolskog odgoja i osnovnog odgoja i obrazovanja na području kantona Sarajevo. Sramna je ponuda vlade 3,25 koju smo mi odbili. Mi smo tražili 3,70, on kaže da je to 66 miliona, mi nismo izrečito tražili da ne želimo manji iznos, nego da želimo drugu ponudu iznad 3,25. Premijer to nije dobro shvatio ili mu nije dobro objašnjeno ili naš ministar nije dobro iznio na vladi. Znači, naš pregovarački tim je odustao od svih drugih zahtjeva, tražili smo samo satnicu i tražili smo maksimum te satnice, jer u ovom trenutku to je zadovoljavajuće i to je povećanje plate za sve radnike u zdravstvu kantona Sarajeva. Apsolutno njegova zadnja poruka nije i ne može biti u kanton Sarajevo, ne odlučuje samo on u kanton Sarajevo, odlučuje ovdje 7450 radnika u zdravstvu koji se tiče ovog problema. Mi brojimo 5500 članova trenutno koji žele ovo da ostvari svoje pravo i uračujemo sve naredne korake. Mi smo najavili blokadu saobraćajnice Skenderija u svim pravcima, raskrsnica Skenderija, i danas smo predali za dozvole. U petak od 12 do 13 sati ta raskrsnica će biti sigurno blokirana. Šator će ostati sve dok ne bude prihvatljiva ponuda premijera i vlade kantona visine satnice. Definitivno, znači, šator se neće pomaći. Bez obzira što šalju inspekcije, mi smo spremni platiti sve kazne, sve nadoknati, nećemo odustati od zahtjeva i idemo dalje sindikalne korake do ostvarenja naših zahtjeva.